Naša firma Drumovi AID počela je radove na ovoj deonici državnog puta 2223 sredinom juna meseca od Gornje Držine do uključenja sa magistralnim putem. Ovde su prvo rađeni radovi na iskopu proširenja, na osiguranju bankina i na struganju starog asfalta. Onda je usledilo glodanje starog asfalta radi izravnanja i profilisanja puta. Usledilo je nakon toga smo radili izravnjavajući sloj BNS 22 i noseći sloj BNS 22. Sada prisustujemo završnom sloju asfalta BNS. Ukupna dužina ove deonice je 6 km. Mi sada radimo 1 km je dnevno naša procena da možemo osigurati. Saobraćaj je obustavljen svakog radnog dana od 9 do 17 časova. Alternativa koja se nudi je put Željuša, Planinica, Banski do Poganova. Molimo ljude da poštuju ovu obustavu radi kvaliteta radova. I tako, radovi kao što vidite rade se u punoj širini. Kvalitetno se radi, investitor su Koridori Srbije, naša firma Drumovi AID pod izvođač firmi Trace. I eto, pravit će se ovde jedna lepa deonica u punom profilu od 6,5 metara, što je stvarno dobar standard za naše puteve. Kada bi kompletni radovi trebalo da budu gotovi? Okončanje ovog završnog sloja asfalta očekujemo u subotu, ove subote dakle, i nakon toga nema više obustava saobraćaja i ostaje da se urade još bankine i obeležavanje saobraćajne signalizacije i ovaj putni pravac biće kompletiran.